Dobroveče, ovo su vesti televizije 4. Moje ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili dan za nama. U toku radovi na izgradnji vodovodne mreže u Svircu. Juče u Bojniku organizovana manifestacija Zdrav dan. U toku prva faza radova na turističko-rekreativnom kompleksu Čukljenik kod Lebana. U toku su radovi na izgradnji vodovodne mreže u selu Svirce. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović sa saradnicima obišao je danas radove na izgradnji vodovodne mreže u selu Svirce. Kako je na konferenciji za medije istakao, u ovom mestu se ugrađuju vodovodne cevi u dužini od 5.449 metara, a iz gradskog budžeta je za ovu namenu izdvojeno skoro 19 miliona dinara. Po završetku radova meštani Svirca dobit će stabilno i kontinuirano vodosnabdevanje i time je ispunjeno još jedno obećanje dato našim sugrađanima. Stalnim ulaganjem u vodovodnu mrežu želimo da svim našim sugrađanima i u selima i u gradu pružimo jednake uslove za pristojan život, istako je gradonačelnik Cvetanović. Ugovorom je predviđeno izgradnja 5.449 metara vodovodnih cevi. Po završetku ovih radova meštani Svirca će dobiti stabilno i kontinuirano vodosnabdevanje i time smo ispunili još jedno obećanje dato našim sugrađanima. Posećujem vas da smo prošle nedelje obišli radove na konstrukciji vodovodne mreže u ulici Milutina Smiljkovića u Donjem Stopanju, gde je zamenjeno 630 metara, investicija vredna 6,9 miliona dinara koju finansira grad Leskovac. Time se nastavilo s ulaganjem u vodovodnu mrežu, budući da smo već u ulici Nikole Tesle u Vinarcu već rekonstruisali mrežu u dužini od 580 metara, vrednost 4,9 miliona dinara. Stalnim ulaganjem u vodovodnu mrežu želimo da svim našim sugrađanima, kako u selima, tako i u gradu, pružimo jednake uslove za pristojan i dostojanstven život. Grad Leskovac nastavit će u narednom periodu sa rekonstrukcijom vodovodne mreže na teritoriji čitavog našeg grada. Direktor javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja Novica Nikolić istakao je da je u toku izgradnja crpne stanice, kao i da je već položeno oko 3,2 km vodovodnih cevi prečnika 63, 110 i 225 milimetara. Radovi su započeti početkom meseca, oktobra, a rok je 60 dana. Izvođač radova je Eurokop iz Vinarca. Predmet projekta i ugovora je izgradnja crpne stanice za podizanje pritiska, polaganje vodovodnih cevi, već je negde oko 3,2 km položeno. Cevi koje se polažu su prečnika 63, 110 i 225 mm. Svi radovi se izvode na osnovu projekta koje je uradilo javno preduzeće Urbanizam i izgradnje, na osnovu odobrenja izdatog od nadležne gradske uprave, odnosno odeljenja za urbanizam. Rok je 60 dana. Predsednik mesne zajednice Svirce Aleksandar Kocić naveo je da za meštane Svirca je ovo velika stvar jer dobijaju zdravu pijaću vodu. Zahvalio bih se svim dobrim ljudima koji su radili na tome, lokalnoj samoupravi, gradonačelniku Goranu Cvetanoviću, na razumevanju, istakao je Kocić. Ja želim da kažem da je za ovo za nas divan dan, da dobijemo tu zdravu vodu pijaću. Naša voda, kao što znate, je neispravna, nije dobra i zahvalio bi se svim ljudima koji su radili na tome i lokalnoj samoupravi i gradonačelniku Goranu Cvetanoviću na razumevanju i hvala im svima koji su pomogli, bar nešto. Kocić je naglasio da u Svircu ima 109 domaćinstava, da ovo selo ima veliki broj dece i mladih koji ostaju u tom mestu da bi se bavili poljoprivredom, budući da Svirce ima razvijenu plasteničku proizvodnju. U Leskovcu sutra toplana počinje tople probe. Grejna sezona počeće sutra 1. novembra, kako je odlučeno na posljednjoj sednici gradskog veća, rekao je danas gradonačelnik Goran Cvetanović. On je, odgovarajući na pitanja novinara, istakao da će u zavisnosti od vremenskih prilika grejati, te da će u svim toplim danima grejanje biti ujutru i uveče. I da je visoka temperatura, probe kreću. Ono što smo najavili, kao što vidite, bili smo u pravu, bila je visoka temperatura. Država je uštedela 50 miliona evra za ovih 15 dana i to vam dovoljno govori, rekao je Cvetanović. Da li su temperature, ali zvanično sutra počinje grejanje sezona. Da. I u Leskovcu znači? Pa u najmanju ruku i da je visoka temperatura, probe kreću. Tako da
ono što smo i najavili, kao što vidite, mi smo potpuno pravu. Bila visoka temperatura, država je uštedila 50 miliona evra za ovih 15 dana, to vam dovoljno govori da sve smo predvidili, iako su pojedini objavili kako će biti temperatura 15-20, vidite da je visoka temperatura i dan danas očekujemo čak i u ovom narednom periodu u novembru da bude lepo vreme. Pa da, zato pitam, zbog tih visokih temperatura, da li će možda ponovo doći do nekog odlaganja ili... Znači, odlaganje počet će, ali sigurno ako je visoka temperatura neće biti grejanja, ali bit će u jutarnjim satima i u večernjim satima. Kako je ranije najavljeno, za 15 dana, odnosno za period od 15. oktobra, kada je grejna sezona trebalo da krene, do 1. novembra računi korisnicima daljinskog grejanja bit će umanjeni. Danas je u kabinetu gradonačelnika održan sastanak sa potencijalnim belgijskim investitorom. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović održao je danas sastanak sa predstavnicima belgijske kompanije Meč, koja ima fabriku u Smederevu i zapošljava oko 600 radnika. Ova belgijsko-srpska grupacija bavi se proizvodnjom limova, a zainteresovana je da proširi svoj proizvodni kapacitet i u Leskovac. Leskovac je izabran kao jedan od potencijalnih gradova u kojem bi takva investicija bila realizovana. Gradonačelnik Cvetanović upoznao je predstavnike Meča sa činjenicom da grad Leskovac je nosilac BFC sertifikata kao grad sa pozitivnim poslovnim okruženjem sa najvećim procentom ispunjenosti od 96,33%. On je upoznao predstavnike sa pređašnjim velikim investicijama stranih i domaćih kompanija u grad Leskovac, kao i sa velikim smanjenjem nezaposlenosti koje je ubrzani proizvodni razvoj i podstakao. Kako je na sastanku navedeno, Meč ima potrebu za proširenjem proizvodnih kapaciteta, a Leskovac se izdvojio kao pogodno mesto za investiranje. Predstavnici Meča su zainteresovani za investiciju u našem gradu, pa su im ponuđene određene lokacije u skladu sa njihovim potrebama. Gradonačelnik Goran Cvetanović je istakao da je Leskovac kao grad sa pozitivnom poslovnom klimom povoljan i nudi najbolje uslove za potencijalne investitore. Cvetanović je izrazio želju da Meč svoj novi proizvodni pogon otvori baš u našem gradu. U Grdelici danas otvoren prodajni objekat kompanije Zlatan trag. Kompanija Prima Nova, koja u Leskovcu uspešno posluje 26 godina i zapošljava preko 1000 radnika, početkom godine otvorila je najveći logistički centar od Beograda do granice sa Severnom Makedonijom na 5250 kvadratnih metara, u koji je vlasnik uložio preko 2,5 miliona evra. U okviru ove kompanije posluje fabrika prehrambenih proizvoda Moravka, pogon za proizvodnju napolitanki i lanac marketa Zlatan trag. Danas je u Grdelici otvoren još jedan, 54. po redu objekat Zlatnog traga na 300 kvadrata, u čiju adaptaciju je uloženo oko 150.000 evra. Gradonačelnik Goran Cvetanović prisustvovao je otvaranju novog objekta, poželeo je mnogo sreće i uspeha vlasnicima i rekao da će biti zaposleno 20 Grdeličana, da su oni dobri i vredni ljudi, i naglasio da će uskoro i pumpa na ulazu u Grdelicu biti otvorena. Zlatan trag je najveći privrednik u Leskovcu, zapošljava 1100 radnika, 800 su u trgovini i 300 u proizvodnji. Ima distributivni centar od 2,5 miliona evra, ovo je jedan lep objekat 300 kvadratnih metara, 150.000 evra je uloženo i ono što je najbitnije, 20 Grdeličana ovde počinje danas da radi. Želim im sreću, vama želim uspešnu kupovinu, uskoro otvaramo i benzinsku pumpu ovde. Vi ste kao i uvek najbolji građani grada Leskovca, volim vas, poštujem vas, cenim vas, jeste mi živi i zdravi. Thank you.
U Bojniku je juče organizovana manifestacija Zdrav dan. Zdrav dan okupio je mališane, ljubitelje biciklizma, a započeo je rekreativnom vožnjom bicikala od sportske hale u Bojniku do crkve Svetog Arhangela Gavrila u Pridvorici, obeleženom biciklističkom stazom. Nakon dolaska i osveženja program je nastavljen u stručno organizovan i vođen trening u prirodi. Trening je bio prilagođen svim uzrasnim grupama uz preporuke za pravilno izvođenje vežbi. Po završetku treninga predstavnici sportskih klubova i udruženja organizovali su za učesnike razne sportske igre, takmičenja, kvizove i obilazak staze zdravlja. Pravilan i zdrav način života podrazumeva i zdravu ishranu, pa je za najmlađe učesnike pripremljena i kreativna edukativna radionica. Rastem zdravo, direktor turističke organizacije opštine Bojnik, Mladen Đorđević, naglašava da je cilj ove manifestacije negovanje zdravih stilova života i da je sve ovo organizovano u saradnji sa sportskim klubovima i školama, a u svesrdnu podršku lokalne samouprave. Rešili smo da iskoristimo ovo lepo vreme i da deci omogućimo jedno druženje u više sportskih disciplina. Počinjemo vožnjom bicikle, krećemo dalje iz Bojnika, završavamo u Pridvorici pored crkve. Tamo smo im spremili razni program zajedno sa Sportskim savezom, zajedno sa karate klubom i sa tehničkom školom, gde ćemo imati sportske igre, Planinarsko-biciklistički klub će promovisati planinarenje, promovisat ćemo zdrav način ishrane, to je zdravu hranu, tako da deca danas, zahvaljujući ovom lepom vremenu i našoj volji i organizaciji, malo izađu iz kuće i da iskoriste ovo lepo vreme. Najsrećniji su bili mališani koji su mogli da voze bicikl, ali da uzmu učešće i u drugim sportskim disciplinama. Ja sam odlučio da učestvujem zato što ovde ću malo voziti bicikl sa drugarima i onda ćemo raditi tamo kod crkve u Pridvorici i ćemo imati neke igrice i razne radionice i zato sam ja odlučio da počnem da vozim sa ovog dana. Mi smo čuli da ti voliš i planinarenje. Da, moj tata je vodič Zmaj se Radana kluba. Pa da li često učestvuješ i ti sa njima? Pa ne baš često, zato što imam neke obaveze, ali moj mlađi brat učestvuje često. Vukašine, zašto si ti danas odlučio da učestvuješ na ovoj manifestaciji Zdrav dan? Pa zato što ćemo da vozimo s našim drugarima, s mojim drugarima, zato što ćemo da vozimo bicikle i isto ćemo da tako tamo na stazi zdravlja da se šetamo i da pričamo i da igramo igrice. To je veoma bitno za naše zdravlje. Pa, relativno da. Volim da vozim biciklu, volim da se bavim sportom, treniram fudbal ovde u Bojniku i tako. Šta ćete vi to sve danas raditi? Pa igrat ćemo neke igrice, ne znam ni ja koje, ali bit će zabavno ovog dana. Da li često vodiš računa o zdravlju i zdravim stilovima života? Da, vodim. Obožavam, mislim, vodim tako nekako, idem na poligon sa drugarima, igramo, vežbamo. Ovu manifestaciju obišao i predsednik opštine Bojnik, Nebojša Nenadović. Ovi radovi krenuli su pre 20-ak dana, a danas je ekipe koje ih izvode obišao predsednik opštine Ivan Bogdanović sa saradnicima. Plan detaljne regulacije ovog kompleksa završen je prošle godine, a posle toga usledila je izrada projektne dokumentacije za prvu fazu, kazuje Bogdanović. Vrednost posla koji će biti izveden u prvoj fazi je 89 miliona dinara i podrazumeva pripremni deo, odnosno zemljane radove na putu. Naravno, sve ove ideje opštine Lebane i saradnika koje rade sa mnom, ali bez podrške vlade Republike Srbije, predsednika Republike Srbije i radne grupe koja je formirana za razvoj Južne Srbije, gde je opština Lebane, da kažemo, jedna i od inicijatora, a i učesnika u toj radnoj grupi, gde se ne samo u Lebanu, nego i svim opštinama i Jablaničkog i Topličkog okruga mnoge stvari rade u toku ove godine. Ono što je za nas bitno da sad radimo Čukljenik, a on je, kao što znate, i bio predstraža
caričnog grada još u 6. veku, tako da i ovdje imamo arheološko nalazište i neke stvari koje su nađene i o kojima se malo zna. Znači, značaj turističkog rekreativnog centra Čukljenik je također vezan, kao što kažem, za caričin grad i ono što je i plan i razvoj opštine Lebane što se tiče privredne grane, a to je turizma koji će biti u narednom periodu i na osnovu plana koji sad radimo za narednih 7 godina, to je naravno turizam, jer carični grad koji imamo na teritoriji naše opštine. Prva faza, kako ističe Bogdanović, obuhvata radove na stazi 1 i 2 od mesta zvanog odmorište, a druga faza podrazumeva radove na amfiteatru, izgradnji turističkog objekta sa kompletnim sadržajem i vidikovcem. Vrednost druge faze je 6 miliona evra. Ali ono što je bitno da ćemo iz resornih ministarstva od Vlade Republike Srbije dobiti sredstva za dalju realizaciju ovog projekta. Ono što je bitno, što sam vam pomenuo, 89 miliona prva faza, mi već radimo projekat i za drugu fazu koja je dosta obimnija, što se tiče i samog objekta koji je poznat kao lovački dom, inače tu će biti novi objekat sa kompletnim sadržajem, što se tiče i smeštajem i vidikovcem sa terasom, to je za narednu fazu i ta faza bi trebala da iznosi nekih 6 miliona eura vrednost investicije. Naravno, pomoć vlade, ta sredstva ćemo obezbediti. Ono što ćemo također ovdje nastaviti pored amfiteatra koji sam rekao, a to je i nastavak staze koja će ići naviše u projektnoj dokumentaciji koja treba da bude realizovana u narednom periodu, a također i vidikovac koji će biti na vrhu Čukljenika kako bi se videla i Leskovačka kotlina i Radan planina, obrisi Kopaonika kad je vedro vreme i celokupna naša, da kažem, regija. Tako da to jeste plan, razvoj regije, razvoj Južne Srbije i to je ono što smo našli da Čukljenik može to da bude sa planovima koje smo imali, koje smo prezentovali premijerki prošle godine 2. avgusta kad je bila u Lebanu i na lokalitetu Carični grad i gde smo svu tu dokumentaciju koju imamo i put preko Radan planin ide na rješenje i sve ostalo prezentovali. Nakon toga formirana radna grupa i veliki značaj i velika podrška njihova za razvoj opštine Lebane, ne samo u delu što se do sad bilo i što se vidilo što se tiče privrede, otvaranje novih radnih mesta, nego i razvoja turizma. Tako da veliki značaj mislim da je za opštinu Lebane i mislim da ćemo imati čime da se ponosimo i gde da dovedemo ljude kad dođu u Lebane. Jer ovog momenta, nažalost, ne možemo da se pohvalimo kad nam ljudi dođu godinama unazad nije ulagano, ali samo priprema projektno-tehničke dokumentacije, rešavanje imovinskih odnosa, to je ono što je rešeno u prethodnom periodu i sad evo konačno danas na terenu možemo da vidimo i konkretne radove koji se odvijaju. Ovaj rekreativno-turistički kompleks upotpuniće turističku ponudu Lebana, a zablistaće punim sjajem zajedno sa putem preko Radana koji će povezati Jablanički i Toplički okrug. Bastiona Amorosa, kvartet kontrabasa, nastupio je u okviru Ledamusa u subotu uveče. Na festivalu klasične muzike Ledamus 2022. koji organizuje muzička škola Stanislav Binički, održan je koncert kvarteta kontrabasa Bastiona Amorosa. Kao kvartet kontrabasa sviramo već 25 godina, četvrt veka, vučemo najveći gudački instrument iz zemlje u zemlju sa kontinenta na kontinent. Svirali smo preko 800 koncerata na svim kontinentima sve u Australiji. Imamo snimljenih 14 CD-a, a o nama su snimljena i 3 kino filma. Ljubinko Lazić, član ovog kvarteta, ističe da mu je posebno drago što nastupa pred leskovačkom publikom. Večeras, kao što sam rekao, prvi put u Leskovcu, potrudit ćemo se da budemo blagi, da publiku povolako uvedemo u zvuk najdubljeg gudačkog instrumenta. Siguran sam da nijedan kontrabas kvartet nikada nije nastupao u ovom gradu, barem koliko ja znam, ali kontrabasisti jesu. Ja sam stalni gost ovde u Leskovcu, mogu da kažem da se osjećam kao kod svoje kuće, da mi je ovde lepo i da ćemo dati naš maksimum večeras za sve ljude koji dođu na koncert. Lazić kaže i da često putuje u Leskovac gde se osjeća kao da je kod kuće, a zatim je pojasnio i prednost kada imate koncert sa 4 kontrabasa. U Leskovcu održan tradicionalni rukometni turnir Meteor 2022. Učešće na ovom turniru uzelo je preko 20 ekipa, odnosno 500 mališana uzrasta od 8 do 16 godina. Prisutne sportiste pozdravio je Andrija Tanasković, član gradskog veća i kapiten rukometnog kluba Dubočica 54. Na ovom turniru učestvuje preko 20 ekipa, 500 deteta uzrasta od 8 do 16 godina. Pored grada Leskovca, koji je jedan od organizatora
Glavni organizator na ovom turniru je i rukometni klub Meteo, koji ove godine slavi 23. rođendan. Kao što je već rečeno, veoma zanimljivo, ja sam tačno pre 23 godine počeo da treniram rukomet. I danas sa ponosom mogu reći da sam ja prva generacija rukometnog kluba Meteo. Ovaj klub je najzaslužniji zašto postoji rukomet u gradu Leskovcu. U teškim vremenima za rukomet u ovom gradu, kao i za ostale sportove od 2000. do 2010. kada je seniorska ekipa rukometnog kluba Dubočica, tada Leskovac, dva puta ugašena zbog prevelikog dugovanja, jedina svetla tačka bio je ovaj rukometni klub Meteo. Podsjetio bih vas da grad za projektno finansiranje iz oblasti sporta izdvojio 121,2 miliona dinara. Inače, rukometni klub Meteor Leskovac u ovoj godini slavi 23 godine uspešnog rada i postojanja. Sa decom osnovnoškolskog uzrasta postiže velike rezultate u animiranju i razvoju pravih društvenih i sportskih ličnosti. Jedini je klub u gradu koji na savremeni način razvija sve osnove rukometne igre i u tome postiže značajne rezultate u Republici Srbiji prezentujući grad Leskovac. Rukometaši koji su bili deo kluba danas su članovi reprezentacija juniorskih, omladinskih kao i pionirskih selekcija Srbije. Meteorolozi kažu da nas narednih dana očekuje toplo vreme za ovo doba godine. Sutra jutro po kotlinama i nizijama uz kratkotrajnu maglu, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab, promenljiv. Jutarnja temperatura od 3 do 12, najviša dnevna od 20 do 28 stepeni. U sredu malo do umereno oblačno i svežije, ali suvo vreme. Najniža temperatura od 3 do 13, najviša dnevno od 21 do 25 stepeni. U četvrtak malo do umereno oblačno i svežije, ali i dalje suvo vreme. Najniža temperatura od 5 do 12, najviša dnevna od 18 do 22 stepena. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. U toku radovi na izgradnji vodovodne mreže u Svircu. Juče u Bojniku organizovana manifestacija Zdrav dan. U toku prva faza radova na turističko-rekreativnom kompleksu Čukljenik kod Lebana. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.